Ovo što ću sad reći, mogla sam, razmišljala sam da li da izađem da postavim kao pitanje, ili je ovo neko moje razmišljanje. Znači, kad je nama ovdje ponuđeno od strane opštine Altin da pobratimljenje, mi smo imali jednu prezentaciju, znači ljudi su nam se predstavili, ko su oni, šta su oni, odakle su. Onda neposredno poslije toga mi smo ovdje imali jednu delegaciju zvaničnika, znači na čelu sa načelnikom općine Altindaj, gospodinom Veselom Tirakijem, sa njegovim bližim saradnicima. Imali smo predstavnike TIKE i ovdje su prezentirani određeni projekti. Jedan od tih projekata je realizovan, znači to je porodična ambulanta u Moštru. Oni su prihvatili, znači mi smo njima ponudili projekat. Projekat je prezentiran u Domu zdravlja Visoko. Zatim predstavnici TIKE su sa određenom delegacijom otišli, znači posjetili su prostor bivše ambulante u Moštru, a posjetili su i lokaciju gdje će se graditi ista. Znači oni su bez rezerve nas prihvatili taj projekat i prihvatili nas onake kakvi smo. Mi smo njih upoznali, znači, i bilo nam je drago da oni su izrazili, znači, da nam pomognu, ali moram naglasiti, zato što radim u zdravstvu, da se komplet je federalno ministarstvo opremilo tu ambulantu, znači, nema ništa od opreme što nosi etiketu državi Turske. Isto tako mi imamo ovaj projekat u Prijekom koji se gradi. Meni bi bilo drago, i ja, evo jedna moja sugestija, da kompanija Abrazi na isti način se predstavi ovom vijeću, jer očigledno je da će ovdje se protezati razne odluke i razna pitanja koja imaju, koja su povezana i s njima i s nama, jer će oni, koliko vidimo, ovdje graditi neka naselja i oni će ovdje biti se. I lijepo bi bilo da se oni nama sa jednom prezentacijom predstave ko su oni, kakva je to kompanija, da nam predstave svoju državu, da nam predstave svoj narod, da nam predstave svoju kulturu i svoju vjeru. Mi možemo površno iščitati, jer sa interneta ja sam površno se uputila gdje je ta država Bahrein, iako, mislim, nisam analizirala tu kompaniju, nisam se upoznavala o kompaniji, gdje je ta država, kakav je to narod, i vidjela sam tamo pozitivne stvari. Međutim, moje mišljenje da bi se ti ljudi zvanično nama i ovoj javnosti trebali predstaviti.